Zbog neodloženih radova na cevovodu sutra će nekoliko naselja u Novom Pazaru biti bez vode od 7:30 do 16 časova, najavljeno je iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Kako su naveli iz ovog preduzeća, bez vode će biti ulice Veljka Vlahovića, Radnička, Sutjecka, Palih Boraca, Dositejeva, Zmaj Jovina, Dimitrija Tucovića i Save Kovačevića. U ovom vremenskom periodu bez vode će biti i naselja Jaklja, Svojbor, Šutenovac, Čerkez Mahala, Industrijska zona i Novopazarska banja. Osim toga, do prekida u vodosnabdjevanju sutra će od 8 do 15 časova doći i u naselju Lug i delu ulice K37 Sandžačke divizije.